Gde je Brnović i Bikić je krenuo sa gola. 1-0 za Partizan. Pogodak je postigao Savo Milošević. 62. minut utakmice, 1-0 vode Beograđani. Dobra akcija Partizana, strelac Savo Milošević. Vujačić, Krčmarević. Krčmarević još jednom, odlična lopta Krčmarevića i 2-1. Ovo je Krčmarevićev gol, iako je strelac, čini mi se Savo Milošević. Drugi deo susreta počeo je uraganski. Već u 47. minutu posle centar šuta u kaznenom prostoru Spartaka, najbolje se snašao mladi Milošević i precizno pogodio nebranjeni deo Kujundžićevog gola. 1-2. Vujačić ponovo istrčava Krljinac, ali Krčmarević je brži. Šta će biti? Hoće li biti pogodak? Mreža je skoro prazna, na gol liniji je kapitan Milutinović, Milošević, 4-1. 30. minutu prvo poluvremena, a onda u 68. minutu 3-0, strelac Milošević i sve je bilo završeno. Bude opasno za domaće. I to je prilika. Pogodak. Strelac Milošević. U 32. minutu jednu tešku loptu Brnović uspeva da pošalje ka svojim napadačima. Golman Rada ne uspeva da je uhvati i mladi centarfor crno-belih Sava Milošević postiže prvi gol za Partizan. Partizan je poveo u 17. minutu. Lepo dodavanje Vujačića, Milošević je propustio do Bogdanovića, koga golman Ilić sprečava da se upiše u strelce. Natrčao je Milošević i ubacio loptu u mrežu. U 73. minutu u napadu je bio Vorkapić, lopta je došla do Miloševića koji lepo vara golmana Ilića i postavlja konačan rezultat. 3-0 za Partizan. Vojstvo na 2-0 povećao je Milošević u 38. minutu. Bila je to školski izvedena akcija koju je započeo Gudelj, nastavio Zahović, a efektno završio Savo Milošević. 1-0. Da ste rasan strelac, potvrdili ste i pri kraju utakmice kada ste postigli drugi gol za Partizan. Kako se to desilo? Pa šta ja znam. Sve je to splet srećnih okolnosti. Evo i golova. U 53. minutu centar šut Nađa, volej udarce Milošević je prosledio u mrežu. Nađ. I sjajan udarac Zahovića, Milošević i to je prilika. Pogodak. Milošević u 14. minutu. 1-0 za Partizan. Najlepši potez na utakmici napravio je Savo Milošević u 44. minutu. Idealan centar šut Zahovića majstorskim volej udarcem prosledio je u mrežu. Sa bele tačke precizan je Savo Milošević. Konačnih 3-1 pobjeda Partizana. Na kraju zabeležili smo i ovaj slobodan udarac. Zalet Miloševića. Partizan vodi 2-1. 25. minut nastavka. Dakle, 70. minut. Milošević 3-1. Ovo su detalji sa utakmice Partizan Proleter 1-0. Dosta muke za Partizan. Jedini gol postigao je najbolji strilac Milošević u 84. minutu. Igrao se 43. minut. Slobodan udarac za Partizan sjajno je izveo Saša Čurčić, a Savo Milošević šutira glavom i bilo je to 1-0 za Partizan. Samo 4 minuta kasnije, mat u dva poteza. Saša Čurčić je dobro šutirao, Krnjinac kratko odbija loptu, natrčava Savo Milošević i to je u 51. minutu bilo vođstvo Partizana 2-0. Vasiljević, Brnović i Miodrag Božović, nabačena lopta, prilika za Partizan. 1-0. Strelac je Milošević. Savo Milošević. Precizno i 2-1 za Partizan. Prilika za centar šut. Odlično i 2-1. Za toga opet nije iskoristio individualne sposobnosti svojih igrača. Evo i sada vidite. Prilika Milošević i 2-2. Milošević. 1-0 za Partizan. Termelj. Evo prilika Savo Miloševića, majstorski, 3-0. Majstorski gol Save Miloševića.
Nova opasnost. Rabjeković. Savo Milošević. Savo Milošević. 6-1. Evo, stigao ga je. Varanović. Evo Tešovića. Evo prilike Savo Milošević. Ovo je izvanredna kombinacija, onako po udžbeniku kako treba kad se probija po krilu. Čekali drugo poluvreme kao nedavno u kupu protiv Sutjeske da reše pitanje pobednika. Odmah su nagazili do daske i već u četvrtom minutu Savo Milošević na pravi način koristi centar šut Ćurčića. U 11. minutu u glavnim ulogama ponovo su isti igrači. Milošević, koji je u nekakvoj svojoj zavadi sa navijačima, još jednom ih je naterao da mu aplaudiraju. U 49. minutu Ćurčić je opet u prilici, a posle njegovog šuta i ove gužve mreža se nije zatresla, ali je sudija Vasojević pokazao na centar. Ponovo je centralna figura bio dvostruki strelac Savo Milošević. Bio je ovo prvi pogodak centarfora crno-belih u 7. minutu. Na 2-0 Milošević je povisio u posljednjim trenucima prvog poluvremena iz 11-terca. Asistirao je Nać. Milošević je doveo Beograđane u vođstvo sa 1-0. To je bio osmi pogodak Miloševića u ovom prvenstvu. Konačan rezultat Partizan Spartak Spas 3-0 postavio je Milošević. Deveti pogodak Miloševića. Vodi na listi strelaca. Potezna akcija domaćih. Nađ, Ćurčić, Milošević i Partizan je poveo sa 2-0. Hristov. Evo još jedan gol. 3-2 za Partizan. Savo Milošević. Ćurčić, evo Milošević, udarac i gol! Izuzetno lepa kombinacija, Ćurčić-Milošević. Partizan je poveo u 6. minutu. Bila je to izvrsna kombinacija, Ćurčićev centar šut iskoristio je najbolji strelac lige Milošević. Prve tačke izveo je uspešno prvi strelac lige Savo Milošević. Kontranapad Partizana, Ćirić. Više je fudbalera u crno-belim dresovima. Milošević u kaznenom prostoru, 100% prilika i 2-0 za Partizan. 45. minut igre. Savo Milošević. I najbolji strelac ove sezone, Savo Milošević. Penal za Partizan, 2-0. I u 88. minutu Savo Milošević postiže... Sjajno dodavanje Ćiriću. Njemu i ne treba previše prostora da bi stvorio ovakvu priliku. A Milošević ne pogreši. Tešović, Milošević, prilika i gol. 3-2 za Partizan. Savo Milošević.